U Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana je 35. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, kojoj je prisustvovao 41 odbornik od 53 koliko ih je u aktuelnom sazivu. Na dnevnom redu našlo se 6 tačaka koje su većinom glasova usvojene. Najznačajnija tačka jeste usvajanje rebalansa budžeta opštine Stara Pazova za naravno ovu tekuću godinu, 2023. godinu. Zatim prostorna dokumentacija, planska i prostorna dokumentacija na teritoriji opštine Stara Pazova, tačnije za naše naselje Staru Pazovu. Zatim usklađivanje sa zakonom o javnim preduzećima, sa propisima u vezi sa našim preduzećima na opštini Stara Pazova. To su preduzeća Čistoća, Vodovod, javno komunalno preduzeće, kao što rekoh, i Urbanizam i naravno druga preduzeća koja se nalaze na teritoriji naše opštine. Odluka o izmeni odluke o pristupanju izrade plana razvoja opštine Stara Pazova za period od 2023. do 2031. godine bila je 4. tačka koju su odbornici usvojili sa 35 glasova. Ono što je značajno još da se spomene, to je strategija razvoja naše opštine, opštine Stara Pazova, za period od 2023. godine do 2031. godine. Kraj sednice bio je rezervisan za odbornička pitanja koja su dostavljena u pisanoj formi.